Konferenciju je otvorio gradonačelnik Mostara Safet Oručević, koji je poručio da Mostar ima najveću šansu u posljeratnoj istoriji, koja neće biti propuštena, za obnovu i stvaranje uslova za sve građane da grade svoju budućnost ovdje. Visoki predstavnik koji je među prvima govorio na otvaranju međunarodne konferencije istakao je veliku ulogu gradonačelnika Mostara Safeta Oručevića i dogradonačelnika Nevena Tomića, koji su svojim stavom i potezima privukli najveću pažnju međunarodne javnosti koja želi uložiti u napredne i prosperitetne ideje. Ambasador Evropske unije Hans Krečmer je također rekao da Mostar ima priliku i potencijale da obezbijedi mladim ljudima šansu za život na ovom području. Prisustvo tolikog broja međunarodnih predstavnika na ovoj konferenciji je snažna poruka da ono što rade gospoda Oručević i Tomić svijet razumije. I znam da će se mnogi pridružiti ovome u rekonstrukciji prijelepog grada Mostara i vraćanja tom gradu ekonomske snage kakvu je imao nekada. Mi smo u OHR-u već spremni da pružimo punu podršku inicijativi i izazovu koji su pokrenuti ovdje i da ćemo, i ja ću lično dati sve, da osiguramo da ovaj na neki način eksperiment uspije. Ovo je ujedno i upozorenje onima koji još vjeruju da mogu opstruirati razvoj koji tako mnogo znači za pružanje boljeg života u ovoj zemlji. Zbog ovog događaja danas želim čestitati obojici gradonačelnika koji su napravili izvrstan posao. Oni su političari u ovoj zemlji koji mogu raditi svoj posao po evropskim standardima. Zato je ovo jedini način da se sačuva istorija i identitet ljudi u ovoj zemlji. I zato su oni pravi patrioti Bosne i Hercegovine i naravno Mostara. Hvala vam velika na ovom odzivu, jer ćete vi biti ti koji će poslati ovu veoma jasnu poruku cijelom svijetu koja danas vidi iz Mostara, da ovaj grad napuštaju problemi, etnički sukobi, mržnja, i da smo u situaciji da na ova velika vrata u Mostar dovedemo bolje vrijeme, novu politiku, bolji ekonomski prosperitet i bolji život svih građana. Već je to jasna poruka da je Mostar prevažan grad u Bosni i Hercegovini i svi su spremni da nam pomognu da Mostar postane normalan evropski grad. Ova konferencija ne završava danas, njezin završetak očekujemo na proljetnom sajmu u Mostaru, kada ćemo, nadam se, zajedno sa istim učesnicima napraviti analizu onoga što smo radili u narednih 6 mjeseci. Na konferenciji su se uz brojna izlaganja stručnjaka i zvaničnika definisali pravci i prioriteti ulaganja u rekonstrukciju i razvoj Mostara i regije. Na konferenciji o ekonomskoj obnovi i razvoju Mostara između ostalih govorili su i dr. Safet Krkić, profesor na Univerzitetu Džemal Bjedić, te dr. Jadranko Prlić, ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Izvještava Ines Kajić. Zanimljiva izlaganja između ostalih učesnika imali su dr. Jadranko Prlić i profesor dr. Safet Krkić. Mostar sada ima više šansi nego prije 5 godina, istakao je na početku svog izlaganja ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine dr. Jadranko Prlić. On je predložio da se napravi strategija razvoja Mostara za najmanje 5 ili 10 godina. U tom kontekstu Mostar bi trebao postati snažan regionalni centar sa razvijenom privredom koja bi bila međusobno konkurentna. Umjesto straha treba vratiti nadu potkrepljenu sigurnim investiranjem. Sigurnost investiranja ne može biti bez pravne države, istakao je dr. Prlić. Dr. Prlić je posebno podvukao izgradnju autoceste za razvoj mostarske regije. Kao demokratski pristup strategiji razvoja Mostara i ove regije, dr. Prlić ističe neophodnost prihvatanja ovog plana od strane svih građana kako bi uopšte cijela ideja bila ostvarljiva. Profesor dr. Safet Krkić, govoreći o razvitku grada Mostara, istakao je kako na nivou države ne postoji strategija kojom bi se pristupilo ekonomskom razvoju ne samo ove regije, nego i ostalih područja. Privredni resursi ovog grada temelj su privrednog razvoja, a to se prije svega odnosi na vodu, sunce i zemlju. A ove komparativne prednosti mogu biti iskorištene u razvojnoj poljoprivredi i turizmu.
Profesor Krkić odbacio orijentaciju na tekstilnu industriju ili proizvodnju aluminijuma kao nerentabilne u bližoj budućnosti. Strategijom privrednog razvoja grada treba da se bave kvalifikovane institucije, a ne političari, čime se garantuje stabilna i uspješna realizacija ovog projekta, zaključio je profesor Krkić.